O kriminalu i pravdi ćemo i u nastavku. Na čelo kantonalnog tužilaštva u Sarajevu prije više od godinu dana, ili tačnije, 29. decembra 2014. godine, je imenovana gospođa Dalida Burzić. Netom nakon izbora izjavila je, citiram, učinit ću sve da tužilaštvo ove godine, koja je jako važna, stane na noge. Nek do godine prohoda. Neću ništa obećati. Odgovorna sam i ozbiljna. Završen citat. Dobro večer i dobrodošli, gospođo Burzić. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Je li tužilaštvo prohodalo? Mislim da jeste. I više od očekivanog je urađeno prethodne godine i to mi je veliko zadovoljstvo. Šta je recept za odlično tužilaštvo? Dobar glavni tužilac ili dobar tim? Podjednako je važno, oba dvoje, ali bez dobrog tima ne može se ništa. Ja sam imala sreću da nakon mog imenovanja budu imenovana i tri nova zamjenika glavnog tužioca i mi smo kao ekipa uz pomoć novopostavljenih šefova odjela uspjeli da napravimo jednu klimu koja je bila drugačija nego prethodnih godina, što se, mislim, vidi i po rezultatu. Kako je biti tužilac u Bosni i Hercegovini? Teško, jako teško. Mislim, tužilac je svugdje bi teško. Ja to mogu govoriti iz ugla bivšeg sudije. Tužilački posao, mislim, oba dva su posla jednako odgovorna, međutim, tužilački posao je jako zahtjevan, traži velika odricanja i veliki, veliki rad, znate. I onda ste uvijek, uvijek stranka u postupku. A sudska je uvijek zadnja. Pa dobro, na meti to je, ko se boji da je meta, ne treba ovo da radi. Da. To je moj stav. Kako komentirate podizanje optužnice u slučaju Fahrudina, Radončića i ostalih? Pa dobro, ja sam mogu zaključiti da je ovim se pokazao rad pravosuđa vrlo efikasnim. Kad je reč o vama, mediji su objavili da ste i vi morali navodno davati izjave vezano za slučaj Bakira Daudbašića. Da, ja to mogu samo da potvrdim. Na kraju to je i rečeno na javnoj sjednici kada se odlučivalo o predlogu tužilaštva za određivanje mjere pritvora. Na pitanje o čemu ili zašto? Da, no, to ne mogu reći. U cilju istrage? Pa ako budem pozvana na sud, ukoliko dođe do krivičnog postupka i glavnog pretresa, Znaćemo o čemu je riječ. Naravno. Nastavku rada vašeg tužilaštva, dakle, nekoliko podataka, 21 tužilac, norma ostvarena preko 100%. Vaše tužilaštvo je podnijelo 1228 optužnica protiv 1661 lica, povećan broj pritvorskih predmeta za 25%, ali ono na što ste ponosni jeste 6 finansijskih istraga. Zašto ste njih izdvojili? Pa zato što se to prvi put desilo na ovom tužilaštvu. To može imati veze i sa zakonom o oduzimanju imovine pribavljene krivičnim djelom koji je federacija dobila i stupio na snagu prošle godine. Ali isto to vrijeme, to treba da pokaže politiku ovog tužilaštva, da ćemo mi stvarno slijediti našu tezu, a što jeste da sve što je stečeno krivičnim djelom treba biti oduzeto i da kazna sama po sebi nikad nema učinak kao što je to oduzimanje imovine. Tako da će ovo tužilaštvo stvarno predano raditi u svim takvim situacijama i težiće ka tome da pripremi što više dokaza da bi sud u konačnici takvu odluku mogao da donese po osnovu našeg prijedloga. Iako je sud, inače po službenoj dužnosti, dužan da oduzima imovinu koja je pribavljena krivičnom dijelu i imate klasični postulat, niko ne može zadržati ono što je pribavio krivičnim dijelom. Kad govorite o tom zakonu, dakle, zašto je onda njegova primjena, oduzimanju nezakonito stečene imovine, neefikasna ili ja grešim? Pa nije neefikasna. Ja pretpostavljam što vi ludirate. Nama se to desilo. Tužilaštvo u Sarajevu u vrlo ozbiljnom predmetu se desilo da je zbog neažurnosti suda i njegove tromosti u postupanju po našem prijedlogu se čekalo mjesec dana da se donese mjera privremena za smrzavanje imovine sad optuženom Amaru Arslanagiću. I zbog takvog djelovanja suda za mjesec dana smo imali situaciju da je taj optužen iz pritvora potrošio 220.000 maraka. Nije to mali iznos. I jako nam je žao što se to desilo. Jako nam je jako bilo zamjereno smo na to reagovali na jednoj javnoj sjednici. I tužilaštvo će uvijek reagovati. Ko je zamjerio? Pa sud je nama zamjerio, ako se ne varam, tog čak trenutka je i predsjednica vijeća upozorila tužioca. Kad je riječ o slučaju Bosna Lijeka, optužnica je potvrđena, ali ročište nije zakazano. Da, eturgirali smo prije neki dan. Ne znam, ja neću da ulazim u probleme organizacione prirode. Kantonalnog suda ima predsjednik suda i predsjednik krivičnog odjeljenja koji o tome treba da se stara. Je li to sporost ili obstrukcija? Ne možemo tako projicirati stvari. Valjda je sporost. Valjda je sporost. Drugi zanimljiv slučaj je Gras.
Tražili ste izuzeće predsjednice vijeća. Jeste. Sud je to ispoštovao, jel? Znate li ime nove predsjednice, nove sutkinje? Tužilaštvo, mislim da je ovo prvi put se desilo uopšte, da tužilaštvo traži izuzeće predsjednika vijeća u nekom krivičnom postupku. Mi smo vrlo ozbiljne dokaze prikupili koje su stvarno po nama ukazivali na sumnju da bi mogla doći pitanje pristrasnost, odnosno nepristrasnost te sutkinje, obzirom da smo mi prema dokazima koje smo pribavili putem Federalne uprave policije utvrdili da je upravo optuženi kojim sudija treba da sudi za poslove njenog supruga. Naš zahtjev bio detaljno obrazložen, potkrepljen dokazima i Kantonalni sud u Sarajevu na svojoj opštoj sjednici ili kolegiju sudija je usvojio naš zahtjev iz osnova mogućnosti da postoje okolnosti koje mogu dovesti u sumnju pristrasnosti sudija, odnosno nepristrasnost, i isto je to velika rijetkost. Ja ću ponedjeljak da pišem predsjedniku Kantonalnog suda, obzirom da je ta odluka donešena 1. februara, i tražiti da nas obavijesti ko će suditi taj predmet, on će biti predsjednik vijeća, i da što prije dobijemo poziv. Mislim da smo već dugo čekali i bez ovog izuzmanja. Još jedno pitanje o tim predmetima, slučaj Mrkva. Slučaj Mrkva. Danas smo dobili rješenje Vrhovnog suda kojim je naša žalba uvažena. Naime, tu je bio produžen pritvor po odluci Kantonalnog suda. Nakon toga je po žalbi odbrane Vrhovni sud ukinuo to rješenje Kantonalnog suda zbog bitnih povreda. Međutim, u ponovnom postupku Kantonalni sud je u jednom vrlo kratkom i konciznom rješenju, što je nama bilo neshvatljivo, ukinuo ovaj pritvor i rekao da nema osnovane sumnje. Mi smo se naravno žalili i evo, ja sam prije nego što ću doći vašu emisiju dobila upravo odluku koju je proslijedio Kantonalni sud, kojim je ukinuto to rješenje tog Kantonalnog suda i predmet vraćen na ponovno odlučivanje, s tim da smo uspjeli jednom tezom gdje je Vrhovni sud sam potvrdio da je netačno navođeno ono što Vrhovni sud nije ni napisao. Eto, to je možda malo neobična situacija. Jer su navodi u to, evo, tačno tako kaže, da je Kantonalni sud u obrazloženju potpuno netačno iznosio sadržinu prethodnog rješenja Vrhovnog suda Federacije. Imate li konkretnih informacija kada će biti okončena istraga Leutar, Ugljen, Ševe? Nemam. Ubistvo, ja mogu samo potvrditi da se radi. Na predmetu Leutar se radi od početka kad je taj predmet nama vraćen, znači to od januara prošle godine. Ova druga tri predmeta u paketu koja su došla negdje u oktobru, i na njima se radi samo sa skromnim kapacitetima. To je ono što mi je došlo. Nerijetko znate govoriti da je naša kaznena politika loša, a pogotovo da se donose vrlo blage kazne za počinjena krivična djela. Još uvijek to kritikujete? Kritikujemo mi to i žalbama, kritikujem jako glavni tužilac. Na kraju tužilaštvo treba voditi računa o kaznenoj politici sudova, to može raditi samo žalbama. Zašto se izriču tako blage kazne za krivična djela? Pa ne znam, ja sam već govorila o tome. Postoje ciljevi specijalne prevencije i generalne prevencije kad se nekom počinjocu, za kojeg se utvrdi da je kriv, ova odmjerava kazna. O specijalnoj prevenciji se jako mnogo vodi računa. Znate, to samo one okolnosti na strani ličnosti počinioca. A kad govorimo o generalnoj prevenciji, to je kazna koja mora biti pouka drugima, da se ne isplati vršiti krivična djela. Mislim da su u tom segmentu sudovi malo zakazali. Pogotovo što imate određene krivične djela koji su vrlo aktuelni u kantonu Sarajevo. I samo takvom generalnom prevencijom vi možete poruku slati da se to ne isplati. Koliko ste predmeta u januaru samo dobili koje trebate završiti? Pa već nekih 1200-300 prijava smo dobili za mjesec dana. Mi smo veliko tužilaštvo, ne veliko tužilaštvo po zgradi i po broju tužilaca samo. Po broju tužilaca niste. Pa dobro, da vam kažem. Kantonalno tužilaštvo u Sarajevu vam je najveće tužilaštvo u cijeloj Bosni i Hercegovini tog nivoa. Znači, to je najveće tužilaštvo od svih kantonalnih i okružnih tužilaštava. Ali to nije ni čuda, zato što se tolike institucije nalaze u kantonu Sarajevo, toliki broj stanovnika, urbana je sredina, normalno da je kriminalitet mnogo veći u kantonu Sarajevo nego drugdje. Koliko vam još nedostaje tužilaca? Još 10. U stvari, 7 nam nedostaje izborom prethodnih 5 i dvojice koji su otišli u penziju. Tako da je taj konkurs raspisan i sa tih 7 tužilaca koji bi trebali biti izabrani, nama će nedostajati još 10. Ja ću stvarno boriti da uspijemo na neki način opet od izvršne vlasti svojim radom naravno zaslužiti nešto novaca. Trebali bi. Još jedno pitanje, gospođo Burzić.
predmet Mahir Rakovac. Poznato je sve. Dva tužilaca rade, 90 svjedoka. Aktivno se radi, objavili ste sve. 5. januara je počela aktivna istraga. Danas je 5. februar. Vjerujete da će do 5. marta biti istraga završena? Svakako. Izaćemo mi sa rezultatima ovih provjera sigurno prije 5. marta. Hvala vam što ste bili gošća Dnevnika TV1. I hvala vam još jednom na poziv. Molim.